Ranko Krivokapić tvrdi da nas autoput neće odvesti u dužničko ropstvo, iako priznaje da je u datim okolnostima i perspektivi nužnost. Smatra da je veća šteta bio kombinat aluminijuma, kroz koji je, kako procjenjuje, nestalo 800 miliona eura državnog novca. Ako mene pitate što je alternativa, da opet neđe isturi 800 miliona kroz neki kanal, tipa plaže, tipa nečeg drugoga, ili da rizikujemo pa da to ostane put, pa i ako nešto iscuri. Nešto bi moglo da iscuri zbog korupcije u koju Krivokapić sumnja kada je riječ o namjeri DPS-a da proda Kraljičinu plažu. Kad se pojavi toliko tekstova u novinama, kad se pojavi toliko nekih činjenica, kad neke zapadne diplomatice za to interesuju, svako bi tužilac trebao da ispita da li je tu ima elemenata koji upućuju na ono što bi se u Americi reklo obrazac korupcije. Sumnje je dodatno podgrijala njegova nedavna posjeta Abu Dabiju, dok DPS ubjeđuje da Kraljičinu plažu želi da kupi kraljevska porodica iz Arapskih Emirata, a ne kontroverzni palestinski biznismen Mohamed Dahlan, Krivokapić tvrdi da je kod vlasti u Abu Dabiju naišao na zid čutanja o tom poslu. Ja sam tražio da ta tema bude dio našeg razgovora, zvaničnim diplomatskim kanalima. I reći vam precizno, ni na mom susretu, niko nije spomenuo tu temu. U pripremi te posjete sam pokušao doći do te teme, niko je nije smatrao dovoljno važno, a na malu digresiju, stigli smo u ekonomiji do gajanja šipaka, odnosno nara, kako ga neko drugi zove, po Crnoj Gori. SDP-ovo blokiranje prodaje Kraljičine plaže premijer je nedavno okarakterisao kao zločin protiv države i naroda. Krivokapić kaže da se u tome nije prepoznao. Podsjeća da se njegova partija protivila i planu DPS-a da termoelektranu proda za 30 miliona eura, što se kaže ispostavilo dobrim jer su kasnije dio elektroprivrede prodali za preko 420 miliona eura. Na primjeru termoelektrane se vidi ko ugrožava državni interes u ekonomiji, a ko je zaštitio 400 miliona. I našalio sam se, SDP je veći investitor od svih onih koji su doveli oni u Crnu Goru. Interesimo ekonomiju. Samo moram još nešto da dodam. Čekajte, završim. Po vašim riječima, najveća štetočina za Crnu Goru je vaš partner, koga vi držite na vlasti. Pa ja sam davno rekao da ne želim da vjerujem da je štetočina, mislim da ima previše neznanja, a neđe ili korupcije. Na pitanje što onda radi sa takvim koalicionim partnerom u vladi, Krivokapić odgovara da je tu samo zbog NATO integracija. Druge stvari pokušavamo da popravimo, ali to ključna stvar zbog čega smo koalicije. Inače, izašli smo iz koalicije. Možda dovesti do toga, i tu sam se negdje našalio sa mojim prijateljima, da Crna Gora uđe u NATO, da ova vlast ne uđe u NATO. Kao glavnu prepreku za članstvo u alijansi, predsjednik parlamenta vidi u našem sudstvu. Primjer za tomu je suđenje za ubistvo inspektora Slavoljuba Ščekića. 10 godina se niđe na svijetu ne sudi ubistvo policajca. Niđe. Ne može država gdje kriminal može da prijeti do tog nivoa da sudske presude ne mogu da se donesu 10 godina, biti pouzdan partner. I to je ono što NATO insistira i što Europska unija insistira. Zapad insistira i na vladavini prava u koju spadaju fer i slobodni izbori. Krivokapić je i tu kritikovao koalicijnog partnera, bar kada je riječ o lokalnim izborima prošle godine. To je bio veliki korak unazad, ako se smijem reći. Bilo je previše prigovora u Bijelom polju, to bila haranga izbori kao 90. godine u mnogo čemu. I nekim drugim gradovima. Isti stav ima i opozicija. Ipak Krivokapić nije spreman da sa njom formira prelaznu vladu, jer smatra da bi takva nestabilnost ugrozila dobijanje poziva za članstvo u NATO. Prelazna vlada je nešto što je njihov zahtjev, a za nas nije u prioritetu. Šef parlamenta kaže i da su slobodni mediji postali jedan od osnovnih zahtjeva NATO članica. I tu, međutim, vidi loš uticaj DPS-a, kojeg direktno optužuje da je pokrenuo afere u Informeru. Kad jedan politički koncept se brani najamnicima sa strane, medijskim najamnicima sa strane, to je već dokaz poodmaklog lokše stanja tog političkog koncepta i nemoći. U Crnoj Gori se očigledno nije mogao naći niko bezočan da radi ono što se radilo prema Vanji Ćalović. Lider SDP-a nije zadovoljen ni javnim servisom kojeg građani godišnje plaćaju 10 miliona eura. Prešao je tu granicu da je već jasno da funkcioniše kao partijski servis. Iako postoje sumnje da je njegova partija podijeljena te da dio SDP-a kontroliše zapravo DPS, Krivokapić odbacuje te optužbe. Za 3. jun je najavio partijski kongres na kojem kaže ne očekuje protiv kandidata za mjesto predsjednika stranke.